Budžet Novog Sada za 2024. godinu utvrđen je u iznosu od 42 milijarde 787 miliona dinara. Današnjim rebalansom budžet grada uvećan je za 5 milijardi i 168 miliona dinara i trenutno iznosi 47 milijardi i 956 miliona dinara. Ovo je uvećanje za 12%, tekući prihodi uvećani su za 38%. Tako da su tekući rast prihodi uvećani sa 37,7% od milijardi dinara na 39,2 milijarde dinara, a ukupni prihodi i primanja grada porasli su sa 4,2 milijarde na 44,9 milijardi dinara. Pored toga, samo prihod od poreza na dohodak, dobit i kapitalne dobitke je planiran u iznosu od 20,9 milijardi dinara. Rast budžetskih prihoda uzrokovan je rastom privrednih aktivnosti i rastom broja zaposlenih. U gradu Novom Sadu ima 48.000 zaposlenih više nego što ih je bilo 2012. godine i stopa nezaposlenosti je 5,5%. U Novom Sadu u periodu januara do jula 2024. godine registrovano 178.163 zaposlenih, a 2012. ih je bilo 130.721. Gradonačelnik Đurić navodi i nekoliko investicija koje su realizovane tokom 2024. među kojima su sportski kompleks u Futogu, prva faza biciklističke staze Novi Sad-Čenej, prečistač otpadnih voda u Rumenki, izgradnja hrama u Krilovoj ulici, izgradnja atmosferske kanalizacije i asfaltiranje više od 90 ulica u ukupnoj dužini od 40 km. Izgradili smo vatrogasnu stanicu u Futogu, otvorena nova fabrika kineske kompanije Lijambu u radnoj zoni Kać, izgrađen dom zdravlja na Vidovinskom naselju, otvorena je kulturna stanica u Begeču. Izvršena je nabavka i postavljanje 1000 klupa i 1000 korpi za otpatke na teritoriji grada Novog Sada. Predlozi za njihovo postavljanje dostavljeni su putem platforme Tvoj grad. U toku su radovi na izgradnji kolektora atmosferske kanalizacije u zoni Sever, čime će biti unapređeni uslovi za razvoj preduzetništva na području grada Novog Sada. Očekujemo da do kraja godine završimo izgradnju saobraćajnih površina s pratećim infrastrukturom na lokalitetu Mišeluk 3, gde je već završena izgradnja atmosferske i fekalne kanalizacione mreže. U planu je da do kraja godine otpočnemo parterno uređenje i centra u ulici Modeni, kao i izgradnju javnog osvetljenja u naselju Bocki. A posebno raduje što je u toku i nabavka zamene opreme i podloge za nova dečija igrališta na teritoriji grada Novog Sada. Kao značajne tačke dnevnog reda današnje sednice Skupštine grada, gradonačelnik ističe i dodelu stanova borcima prve kategorije u Kisačkoj ulici broj 55, kao i predlog odluke o dodeli stambene podrške u ulici Momčila Tapavice. Gradonačelnik poručuje da će grad nastaviti da obezbeđuje uslove za bolji život Novosađana.